Na inicijativu Niša i Tivta uz podršku dve vlade ponovo će se uspostaviti aviolinija između ta dva grada. Najavljeno je na sastanku u Nišu. Delegacija Tivta smatra da je to prilika da se obnove veze dva grada, dve države, ali i regije Boke Kotorske sa Niškim krajem. Nišli je, da kažemo, vole tivati Boku Kotorsku. Veliki je broj ljudi koji posjeduju svoje vikendice tamo na rodbinu i vrijeme je da se jednostavno te linije obnove takva aviolinija funkcionisala je prije, da kažemo, dvije godine, veoma uspješno. Čuli smo i da je tada e, u Tivac sletilo preko 7500 putnika. Direktori Tivackog i aerodroma Srbije kažu da postoji veliko interesovanje za uspostavljanje takve linije i obnavljanje privrednih veza. Aerodrom Tivac je spreman za goste turisti. Ako vi niste gosti i turisti, vi ste kako bi to rekli, bez imalo patetike naša braća, tako. I čekamo vas isto što je gradonačnik rekao, rašenih ruku, nadam se na obostrano zadovoljstvo i da je to na kraju krajeva uzijemni interes i jednih i drugih. Ono što nas raduje je najava nacionalne kompanije Air srbija o obnavljanju letova Ka Tivtu u ovoj letnjoj sezoni. Dakle, negde od 12. juna bi trebalo da krenu dva puta nedeljno letovi ka Tivtu, u, naravno pod uslovom da situacija sa pandemijom bude pod kontrolom. Najavljena je i organizacija turističke promocije Tivta u Nišu i obrnuto. Promocija svega što Niš može da ponudi crnogorskim turistima, posebno za boravke od 4 do 5 dana. Dva bratska naroda i dva bratska grada su danas bila za istim stolom. Radujemo se sa ovoj saradnji Niša i Tivta iz više razloga, pre svega zato što su Nišlije navikle da vrlo često, odnosno svakog leta, gotovo do ove pandemije, letuju u, ovaj, u Boki Kotorskoj i da Budu česti gosti Tivta i mi sada želimo na ovaj način i da produbimo tu saradnju i da se spremamo za predstojeću sezonu, nadajući se da ćemo masovnom vakcinacijom, pre svega u Srbiji, uspeti da ispratimo koronu. Sotirovski kaže da je još neizvesno pod kojim će uslovima moći da se putuje, ali da očekuje da će krizni štabovi do leta dati jasna uputstva.